U okviru projekta zatvaranja kolektivnih centara i alternativnih smještaja u Republici Srpskoj i BiH u Modriči je počela izgradnja 11 kuća sa 22 stana u mjesnoj zajednici Modriča 5. Rok za izgradnju je 120 radnih dana, useljenje se očekuje u aprilu naredne godine. Na useljenje preko deceniju i po čekaju Tešo Kuzmanović i Grozda Topalović, izbjegli iz trebavskih sela Krečane i Skipovac. Sada boravio u prostor osnovne škole u Donjim Kladarima. Volio bi da se uselimo, to prije da odemo odavde. Ne može živiti se ovdje. Jedva čekamo da idemo ovdje. Pogledamo da idemo. Izgradnjom 11 dupleks prizemnih kuća bit će riješen smještaj za 22 lica iz alternativnog smještaja u Donjim Kladarima. Planirana je izgradnja još jedne stambene zgrade sa 15 stanova kako bi bio raspušten kolektivni smještaj u Modriči. To su jako teški slučajevi, jedan dio socijalni, i o njima ćemo svi dalje brinuti zajedno, i kad dođu u ove prostore, to će biti takozvani sustav socijalnog neprofitabilnog stanovanja. Znači, tako da za one ljude, naravno načelnik je rekao, koji imaju mirovine ili neko radi ili od djece vani, morat će se i oni brinuti za svoje, a za one koji nemaju ništa će svi dalje brinuti ili vlada, ili općina, ili zajedno. Vrijednost radova je oko milion maraka, a projekat finansira vlada kreditom Razvojne banke Savjeta Evrope, dok je opština Modriča obezbijedila lokaciju, projektnu dokumentaciju i infrastrukturne priključke. Ovdje se zbrinjava u startu 22 čovjeka, s obzirom da se radi o samcima, od tog 11 socijalnih slučaja, 11 alternativnih smještaja, u drugoj turi je 15, ono što mi naravno priželjkujemo, dakle, zato sam rekao da smo radosni što ćemo imati mogućnost da time hoću da kažem da nam mnogo znači. Prema podacima Ministarstva za izbjeglice i raseljena lica, u Srpskoj je 151 porodica u kolektivnom smještaju, dok je u Federaciji Bosne i Hercegovine oko 2000 porodica.